Psalam 52. Kazna opakih. Zborovođi. Poučna pjesma Davidova. Kad je Edomac Dojeg Šaulu javio, David je ušao u kuću Abimelekovu. Što se to hvališ pakošću, silniče nesmiljeni? Neprestano snuješ o propasti, jezik ti je britva nabrušena spletkaru. Zlo voliš više nego dobro i laž više nego pravednost. Mili su ti pogubni govori, lažljivi jeziče. Bog će te zato satrti, zauvijek te ukloniti, iščupat će te iz tvog šatora, iskorijeniti iz zemlje živih. Pravednici će gledati s užasom i njemu se smijati. Gle čovjeka koji ne uze Boga za svoju zaštitu, već se uzdao u veliko bogatstvo i osilio u svojim zločinima. A ja, ko zelena maslina u domu Božjem, uzdam se u Božju dobrotu dovijeka. Hvalit ću te svagda što si to učinio i slavit ću tvoje ime jer je dobrostivo pred licem tvojih pobožnika.